Regionalna privredna komora Valjevo u saradnji sa Privrednom komorom Srbije i Ministarstvom spoljne i unutrašnje trgovine i telekomunikacija u okviru projekta Jačanje zaštite potrošača u Srbiji organizovao je seminar na temu Nacrt zakona o zaštiti potrošača, obaveze trgovaca i primeri dobre prakse. Osnovni cilj ove aktivnosti je promovisanje prava potrošača u oblasti poslovanja kao i pogodnosti za trgovce koji poštuju ta prava. Prethodni zakon koji je donet imao je jako puno, dosta je bilo primedbi i ministarstvo je odlučilo da ide ka izradi novog zakona. Za ovu radionicu je interesantno to što zakon se uglavnom bavi potrošačem, a ovdje su trgovci. Znači i oni, vezano za ovaj zakon, na njih se odnosi i oni potpadaju pod zaštitu. Njihovim, u principu, trgovac nije zaštićen, bar se tako oni osjećaju. Međutim, zakon se naravno odnosi i na njih. Seminaru je prisustvovalo 16 trgovina, uglavnom iz Valjeva. Znači imamo i radnje i velike trgovine. Meni je drago da su se na ovu radionicu odazvale sve trgovine koje znače nešto i u gradu i na području našeg okruga. Novi zakon koji je u doradi predviđa određene izmene. Izmene vezano za garanciju, na taj neki primjeren rok koji se govori, do sada je to bilo 15 dana, po novom zakonu to se predviđa da bude mjesec dana i da bude oročen u danima. Zbog čega? Nije isto da li je u pitanju da se popravi nešto što je hitno, kao što je pucanje neke cevi koje je prouzrokovano lošim materijalom, ili nešto što može da sačeka i mjesec dana. Puno je bilo primjedbi vezano za belu tehniku i za obuću. Da li je obuće za suvo ili neko drugo vreme, tako da te neke stvari će biti ugrađene u novi zakon. U novi zakon ugrađene su i posljednje izmjene i direktive vezane za evropsko zakonodavstvo i za zakon o zaštiti potrošača u okviru Evropske unije.